Ebu Sejd el-Hudri, radi Allahu anhu, prenosi da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi veselem, rekao: Allah će 70 godina udaljiti vatru od osobe koja posti jedan dan na Allahovom putu. Korak po korak, bližimo se najdražem gostu, mjesecu Ramazanu. Braćo i sestre, ostalo je još samo 28 dana do početka mjeseca Ramazana. Pripremajmo se za najljepšeg gosta i radujmo se nagradama koje nas čekaju. Gospodaru naš, nadahni nas izdržljivošću i učvrsti korake naše. Amin.